Pozdrav svima, dobrodošli u još jedan Instagram TV. Odlučila sam vam snimiti ovaj jedan kratak video zato što mi je palo na pamet nešto što bi moglo biti vrlo zanimljivo i vrlo korisno. Razmišljala sam malo o produktivnosti i zapravo o organizaciji. Mi još uvijek najčešće posežemo za to-do listama, dakle one liste gdje se probudiš ujutro ili na večer ispišeš sve obveze koje imaš za sljedeći dan i onda stavljaš kvačicu kroz dan kako ih obavljamo. To je sve zaista fantastično. Ja uvijek preporučam da se osim to-do liste koriste i drugi načini organizacije koji su možda malo primjereni za neke druge obveze koje imate. Međutim, to-do lista je i meni osobno vrlo draga i jako često ju koristim. Zašto zapravo uopće koristimo to-do listu? To-do listu koristimo najčešće zato što želimo odraditi neke obveze. Dakle, imamo nešto što moramo odraditi u danu, to stavimo na to-do listu da ne bismo zaboravili i onda nekako kako dan ide, mi kako smo i pisali, sjetimo se naših obveza ili pogledamo na to-do listu i zapravo odradimo sve ono što smo trebali. To je sve super. Međutim, postoji nešto što se zove distrakcija, postoji nešto što se zove zaboravljanje, postoji nešto što se zove navike koje nisu baš produktivne ili nekakve stvari koje nas u životu toliko ometu da jednostavno neke stavke sa to-do liste ostanu neobavljene i zbog toga se najčešće osjećamo vrlo loše. Jedan od načina da se nosimo s time je da smanjimo zadatke koji su na našoj to-do listi. Dakle, ja uvijek kažem da prva 3 zadatka budu prioritetna, ono što zaista morate odraditi, a onda sve ostalo ono što možete ili ne morate i što manje zadataka, tim je veća šansa da ih odradite. Međutim, postoji nešto čega sam se sjetila onako malo razmišljajući o cijeloj ovoj problematici i došla sam do zaključka da bismo mogli, kao što radimo to-do listu, dakle s nekim obvezama koje moramo odraditi, mogli bismo napraviti i not to-do listu. O čemu se radi? Not to-do lista zapravo je lista nekakvih stvari za koje znamo da koče našu produktivnost. To su sve one stvari koje jednostavno u danu se događaju nesvjesno ili svjesno i zaustavljaju naše odrađivanje obveza, zaustavljaju našu produktivnost, zbog tih stvari zapravo vrijeme pobjegne, ne stižemo i slično. Ja ću vam sada navesti nekoliko primjera i zaista kad sam se sjetila toga i kad sam malo promišljala o tome i napravila za sebe svoju not to-do listu koju ću vam sada pročitati, shvatila sam da ne samo da je izvrstan način da osvijestite sve ono što vas u danu blokira i sve ono što zapravo krade vaše vrijeme, nego izvrstan način motivacije. Na ovaj način nekako ćete sami sa sobom sklopiti ugovor i sami sebi obećati da određene stvari koje ste osvijestili da radite, svjesno ili nesvjesno, i koje znate da vam smetaju, obećali ste sami sebi da ih više nećete raditi zato što je to sada na vašoj not to-do listi. A stvari koje napišemo na nekakvu listu ili bilo kako, zaista ostaju puno jače u našoj podsvijesti nego da smo samo promislili ovo ne bi trebala raditi i onda prođe dan i mi ipak to radimo. Dakle, zapišite zato što ima puno veću moć pisana riječ. A ja ću vam sada dati nekoliko primjera što bi se moglo naći na vašoj not to-do listi i što se zapravo našlo na mojoj not to-do listi. Jedan od primjera koje biste mogli uvrstiti u svoju not to-do listu je definitivno da ne koristite mobitel prva 2 sata ujutro i posljednji sat prije spavanja. Dakle, to je nešto što pojede naše vrijeme, dakle provedemo cijelo jutro na mobitelu, gledamo što se dogodilo u svijetu od sinoć, i jednostavno vrijeme ode umjesto da ste ta prva 2 sata posvetili nekakvoj produktivnoj jutarnjoj rutini. Dakle, pripremanju svoga dana. Vama je vrijeme otišlo na mobitel. Dakle, stavite na svoju not to-do listu prvu točku, neću koristiti mobitel prva 2 sata ujutro i druga točka, neću koristiti mobitel posljednji sat prije spavanja. Drugo što biste mogli staviti na not to-do listu je kada učim neću dozvoliti nikakve distrakcije. Dakle, najčešće se dogodi da kada učimo onda pobjegne nam pažnja na mobitel ili se dignemo pa odemo po nešto za jesti ili odemo nešto vidjeti malo van i tako prođe vrijeme. Dakle,
stavite na not to do listu da kada krenete učiti i odredili ste da ćete na to do listi vam je sat vremena učenja, onda u not to do listi neka bude da nećete dozvoliti nikakve distrakcije za vrijeme učenja. To znači pripremi si već kavu, pripremi si neke grickalice, stavi mobitel na mute i kreni aktivno učiti tih sat vremena. Dakle, uz to do listu jedna mala nadopuna na not to do listi. Dalje, neću učiti nakon 21 sat na večer. Dakle, u 9 sati na večer trebalo bi biti u idealnim prilikama jedno okvirno vrijeme, jedna gornja granica kada biste trebali stati i dozvoliti svome mozgu da se odmori i da procesira sve informacije. Stavite na svoju not to do listu, neću učiti poslije 9 sati na večer. I za kraj stavite na svoju not to do listu da nećete sebi više govoriti da ne možete ili da je nešto teško. To je velika sabotaža vas i vaše produktivnosti, vaše misli, ono što govorite sami sebi. Zapišite to, sklopite ugovor sami sa sobom i obećajte sebi na toj not to do listi da nećete više govoriti da nešto ne možete ili da je nešto preteško za vas. Zato što to u 100% slučajeva nije istina. Eto, pišite mi što mislite o ovom konceptu not to do liste. Meni je strašno zanimljiva i strašno onako jedna okrenuta nekakva realnost i okrenuta jedna kao nadopuna to do listi i zbog te not to do liste vrlo je vjerojatno da ćete ove zadatke iz to do liste puno uspješnije obaviti. Vidimo se!